Zaista ja se nadam da građani Republike Srpske razumiju o čemu se radi i ovo je poruka građana Republike Srpske da štite svoju republiku, da štite svoje institucije i da ne mogu dozvoliti, da neće dozvoliti da ono što je krvlju plaćeno i stvarano u odbrambeno-otadžbinskom ratu, da danas neko pokušava na jedan volšeban, jedan nezakonit i neustavan način da oduzme nadležnosti Republike Srpske. Vi ste vidjeli da već imaju efekte ti poruka građana od Trebinja, pa evo večeras ovdje u Bijeljni i nastavit ćemo dalje. U ponedjeljak smo već u Sarajevu, posle toga Prnjavoru, Laktašima, Banja Luci i tako dalje. Da se već ateriralo na neki način od nekih namjera koje su bile recimo prije mjesec dana. Vi znate da je recimo nelegalni visoki predstavnik u jednom momentu javno poručivao kako će on nametnuti zakon o imovini i kako je on slao poruke da državna imovina mora biti na nivou Bosne i Hercegovine. A vidjeli ste da samo prije možda 7 ili 10 dana je rekao da on neće nametati zakon o državnoj imovini, nego da će to donositi parlament Bosne i Hercegovine ili parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine. Siguran sam da će poruka iz Bijeljine biti identična svim onim porukama koje su bile i do sada. Mi smo jedan miroljubiv narod, mi smo narod koji poštuje druge, mi samo želimo da budemo i mi poštovani, da budemo uvaženi. Mi želimo Bosnu i Hercegovinu u skladu sa Dejtonom. Svi ostali ne žele dobro Bosni i Hercegovini. Rušenje Dejtona je u suštini rušenje Bosne i Hercegovine. Tako da, evo i tom nelegalnom gospodinu Schmidtu možemo i odavde iz Bijeljine večeras poručiti: neće se o imovini, gospodine Schmidtu, pregovarati ni kod tebe, ni bilo kojoj ambasadi, ni u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Imovina Bosne i Hercegovine je na nivou entiteta, to je dejtonska kategorija i o tome nema pravo niko da razgovara od predstavnika Republike Srpske na bilo kom nivou vlast. I meni je najvažnije da čujemo i vidimo raspoloženje građana. Nije važno, mi koji smo tu i obraćamo se u ime institucija, tu je više važna slika koju šaljemo, evo večeras iz Bijeljine, da i njima najviše ta slika i smeta. Jer oni vide tu jedinstvo naroda, vide odlučnost naroda da brani svoju republiku, da brani svoje institucije. I to je najbolja poruka i to će biti poruka večeras iz Bijeljine i svi ostali mjesta širom Republike Srpske.